Potpredsjednik SNSD-a Nikola Špirić poručio je da bi bilo pošteno da Mladen Ivanić iznese svoj stav o akcijnom planu za članstvo u NATO-u i da nema potrebe da komentariše stav SNSD-a. Špirić je istakao da SNSD ima jasan stav, ali da smatra da sve druge političke partije u dodoravanju Bakiru Izetbegoviću u vezi sa NATO putem žele SNSD kao grudobran. Zašto Ivanić ćutao sve vrijeme nakon odluke o knjiženju vojne imovine u Hampi, jesku pita SNSD uposlanik u Parlamentarnoj skupštini BiH Staša Košarac. A koliko Mladen Ivanić jeste u koloni onih koji prave štetu Republici Srpskoj, govori činjenica da je dao saglasnost da predsjedništvo Bosne i Hercegovine donese zaključak, čini mi se 25. jula, u kojem traži od Ministarstva odbrane da ubrza postupak knjiženja perspektivne vojne imovine i time, rekao bih, potpuno postiče upravo Ustavni sud i institucije pravosudnog karaktera na nivou BiH da donose takve odluke. To je njegova politika.